Za razliku od prethodna dva dana, situacija na ulazu u Unsko-Sanski kanton kod Bosanske Otoke danas je mirna. Osmi dan, stanje nepromijenjeno. Migranti ne mogu ni naprijed ni nazad. Državne vlasti i dalje njemu posmatraju. I dalje se na ovom mjestu nalazi oko 200 migranata. Odlukom operativne grupe za upravljanje migrantskom krizom na području Unsko-Sanskog kantona u ovaj kanton je zabranjen dodatni priliv migranata. Pored ovog punkta, migranti se zaustavljaju i u Velečevu kod Ključa. Poneki migranti preko alternativnih puteva i uspiju doći na teritoriju Unsko-Sanskog kantona, ali ih policija ponovo vrati na ovu lokaciju. I'm here for 6 months. U Bosni sam već 6 mjeseci. Bio sam u Velikoj Kladuši. Policija me dovezla ovdje. Tamo nam ne dozvoljava jedna, a na ovu stranu druga policija. Nemamo hranu, spavamo na otvorenom. Ne znam kakva je ovo situacija. Ovdje sam 5 dana. Nemamo hrane, nemamo vode, interneta, a nisu nam dostupni ni punjači za mobitele. Krenuo sam u Bihać. Policija me je deportovala ovdje. Krenuo sam u Sarajevo. Ova druga me policija također vratila ovdje. Policija Unsko-Sanskog kantona dopušta migrantima da odu do obližnjeg marketa po hranu i piće, a i humanitarne organizacije im svaki dan dovoze hranu. Također, nevladine organizacije im na ovom mjestu pružaju medicinsku pomoć. U koordinaciji sa IOM-om, DRC-om, sad znali smo da ih ima oko 200, a mi smo ponijeli 300 paketa za svaki slučaj, jer svakodnevno autobusi pristižu, mada nikakav problem da dopunimo sa još 300 paketa. Kako ne bi izazvali gužvu ili pometnju. Ovim potezom su vlasti u Unsko-Sanskom kantonu, u kojem se nalazi više od 7000 migranata i u kojem se od ukupno 8 migrantskih centara u Bosni i Hercegovini nalazi čak 5, nastojale izvršiti dodatni pritisak na državne vlasti da počnu raditi posao za koji su itekako dobro plaćeni. Međutim, oni u čijoj je nadležnosti rješavanje migrantske krize ponašaju se kao da se ništa ne dešava. Građani i vlasti Unsko-Sanskog kantona su po ko zna koji put ostavljeni sami da se bore sa globalnim problemom za koje rješenje nema ni sama Evropska unija.